Prema riječima Mirale Mamulaća, člana geološkog tima civilne zaštite grada Tuzle, u naselju Hidan i klizište ugrožava 3 stambena i više pomoćnih objekata. Mi se nalazimo na lokaciji u naselju Hidani. Ovdje je aktivirano jedno veće novo klizište dužine 300 metara, širine oko 100 metara i ugrožava 3 stambena objekta i više pomoćnih objekata u ovom dijelu naselja. Uzrok ovih, ajde kažem, pojave novih klizišta je topljenje snijega, prethodno određene kišne padavine, teren su veoma zavodnjeni i svaka, ajde kažemo, kap vode usložnjava situaciju na terenu, veoma su visoki nivoji voda i podzemni i površinski doticaj voda. Evo vidite, na ovom dijelu imamo prokopane kanale i jak dotok voda. Emir Hidanović, vlasnik objekta koji je ugrožen klizištem u naselju Hidani, već duže vrijeme radi na sanaciji i prevenciji klizišta. U zadnjih 10 do 15 dana klizište se aktiviralo jednom velikom brzinom, pa sam ja po uputama geologa izlazak za civilna zaštita i geolozi malo da sam prije 10 dana sam rasteretio jedan dio. Poslije toga je se ponovo aktiviralo još većim intenzitetom, pa sam opet angažovao neke mašine da to malo kao spriječi. Prijeti mi opasnost stambenom objektu, pa sam to morao raditi preventivno. I u mjesnoj zajednici Ši selo jedno klizište ugrožava 2 stambena objekta. Danas smo također izdvojili 3 lokacije gdje su izvršena pomjeranja i aktiviranja 2 nova klizišta. To se radi u mjesnoj zajednici Centar. Inače, ovo sada što smo obišli, veoma je složena situacija u mjesnoj zajednici Centar, u mjesnoj zajednici Tušanj, u naselju Rasovac, gdje imamo ovo centralno naselje koje negdje mi procjenjujemo da ima oko 40 objekata koji su što direktno, što indirektno ugroženi, jer u pojedinim zonama imamo reaktiviranje dijelova klizišta, a u pojedinim dijelovima naselja nova klizišta. Također, složene su situacije, evo da kažem, u Srednjoj Lipnici, u Dragunji. Zbog sve većeg broja pokretanja novih klizišta, za sutra je zakazana vanredna sjednica gradskog štaba, na kojoj će biti prezentiran izvještaj o novonastaloj situaciji kada su klizišta u pitanju, ali i definisane nove odluke i smjernice za dalji rad.